Možemo biti zadovoljni trenutnom epidemiološkom situacijom u Crnoj Gori, ali opuštanja nema, kaže za Novu M epidemiološkinja Instituta za javno zdravlje Marija Božović. Ono što očekujem da nastavimo da poštujemo ove opšte preventivne mere. One su zaista jedini izlaz kada je u pitanju ovaj virus. Osim njih, je li sada jeste i vakcinacija u fokusu i ta masovna imunizacija. Ja sam već i ranije napominjala da ono što nam može pomoći to jeste upravo brza reakcija svih nas. Svaki građanin koji je do sada vakcinisan pomaže u borbi da se širenje COVID-19 zaustavi. Božović stoga poziva sve na kolektivnu odgovornost i apeluje na sve one koji do sada još nijesu primili vakcinu da se prijave. Kada nam stignu vakcine, da svi koji žele, koji imaju volju da se vakcinišu, da to i urade. Ali isto bih napomenula i apelovala i na one koji se dvoume ili su u dilemi da li da se vakcinišu, da apsolutno nemaju dilemu jer nema razloga za tim. Slučaj 38-godišnje porodilje koja je preminula prije nekoliko dana u kliničkom centru od posljedica koronavirusa zabrinuo je mnoge. Trudnice se svrstavaju u kategoriju onih sa posebnim rizicima uz hronične bolesnike, ali i starije ljude s obzirom da je trudnoća prirodno stanje u kome opada imunitet, pa je samim tim i trudnica podložnija oboljevanju od COVID-19. Božović kaže da su dosadašnje studije pokazale da većina trudnica koje obole od korone su uglavnom asimptomatski slučajevi. Prema studiji koja je, kažem, rađena u Velikoj Britaniji, od njih 1148 koje su primljene u bolnicu s COVID-om, velika većina je otpuštena, znači bez nekog specijalnog lečenja. Znači imale su neku uobičajenu negu i nakon toga su otpuštene. Jedna od 20 trudnica je zahtevala tu intenzivnu negu, a 8 trudnica je završilo sa smrtnim ishodom. Božović nije mogla preciznije da govori o slučaju 38-godišnje pacijentkinje. Naime, inficirana trudnica porodila se carskim rezom 14. aprila. Nekoliko dana nakon porođaja je preminula, a beba je smještena na odeljenje neonatologije u Institutu za bolesti djece i stabilno je. Da li je ta trudnica bila možda na respiratoru ili je zahtevala neku kiseoničku potporu, pa je iz tog razloga došlo do komplikacija i do smrtnog ishoda, nemam tu informaciju, ali pretpostavljam da jeste nakon trudnoće se nešto iskomplikovalo i da je to upravo i dovelo do ovog fatalnog ishoda. Da li će se trudnica inficirana koronavirusom poroditi carskim ili prirodnim putem zavisi isključivo od izabranog ginekologa trudnice. Kada je u pitanju prenošenje infekcije sa majke na novorođenče prije, tokom ili poslije porođaja, još ne postoje zvanični podaci o tome, napominje Božović. Ali svakako da je bilo beba kod kojih je nakon porođaja detektovano prisustvo virusa. Sad, da li je to prisustvo virusa se desilo neposredno prilikom porođaja ili je to došlo odmah nakon kontakta sa majkom koja je pozitivna, to jest koja je potvrđeni slučaj, o tome nema nekih, da kažemo, zvaničnih podataka. Znači, tu su minimalne šanse u suštini, minimalne šanse da beba se inficira prolaskom kroz taj vaginalni ili porođajni kanal. Međutim, ono što je značajno jeste da se izbegne taj bliski kontakt sa majkom ukoliko je majka pozitivna odmah nakon porođaja. U trudnoći se dešavaju imunološke i fiziološke promjene koje bi mogle trudnice učiniti podložnim respiratornim infekcijama, uključujući i koronavirus. U svakom slučaju, važno je preduzeti sve mjere opreza i zaštititi se od virusa koliko je god to moguće,